U drugom kolu rukometne premijer lige Vinkovačka Spačva gostovala je u Sesvetama gdje je s istoimenim domaćinom odigrala utakmicu bez pobjednika, završilo je 25-25. U značajan gostujući bod Ivan Jurić ugradio je 6 pogodaka, koliko je u domaćim redovima postigao i Lovro Šprem. U sljedećem, odnosno trećem kolu domaćeg prvenstva Vinkovački zeleni na parketu sportske dvorane osnovne škole Bartola Kašića ugostit će momčad Metalca. Utakmica je na programu sljedeće subote. Oba predstavnika Vukovarsko-srijemske županije u trećoj hrvatskoj nogometnoj ligi Istok bila su uspješna. Bedem je u Ivankovu s minimalnih 1-0 pogotkom Mate Bajića u 82. minuti pobijedio sastav Međimurja. Vukovar 1991 bio je mnogo uvjerljiviji protiv Bjelovara. Sastav Gorana Meštrovića triumfirao je s 5-1. Pogotke za Vukovarce postigli su Kožul, Lovrić, Jazvić, Matijević i Bekavac, a počasni za goste zabio je Makopek Pušec. Vukovar 1991 je četvrti s 12 bodova, odnosno 3 manje od vodećeg BSK. Bedem je deveti s 10 bodova. U osmom kolu Vukovarci gostuju kod Oriolika, a Ivankovčani kod lidera u Bijelom brdu. Sedmo kolo odigrali su i članovi Međužupanijske nogometne lige Slavonije i Baranje. Evo rezultata. Otok, Vutex, Sloga 2-4, Graničar, Županja, Sloga, Nova Gradiška 5-0, Jadran, Borac, Agrar 3-1, Višnjevac, Vihor 0-0, Željezničar, Zrinski, Jurjevac 0-2, Hajduk, Slavonac, Tenja 0-1, Našk, Darda 0-2 i Šokadija, Babina Greda, Borac, Kneževi, Vinogradi 2-4. Željezničar i Sloga su na vrhu ljestvice s 15 bodova, bod manje imaju Graničar, Vihor i Borac, Otok je šesti s 13 bodova. Vutek Sloga je sedma, Jadran iz Gunje 11, na začelju je i dalje dvojac Borac, Agrar, Šokadija s po 2 osvojena boda.